Poštovani gledaoci, lijep pozdrav iz studija Udruženja Prijatelji Srebrenice. U ovo sedmičnom ritmu regije Srebrenica gledat ćete. U pogonu firme Prevent u Potočarima najavljeno 15 novih radnih mjesta. Osnovano regionalno udruženje Ovčara. Ivani Ilić iz Srebrenice neophodan novac za operaciju oka. U pogonu firme Prevent u Potočarima do kraja godine bit će otvoreno 15 novih radnih mjesta, potvrdio je nakon sastanka sa predstavnicima lokalnih vlasti direktor Preventa Haris Rahman. Direktor Preventa Haris Rahman je poručio da će firma nastaviti sa radom i da će uz podršku opštine nastojati da proširi svoje proizvodne kapacitete. Sad imamo trenutno 16 radnika, u perspektivi ćemo otvarati nova radna mjesta. Sada sve to zavisi malo i do opštinske administracije, do vas, a ima i do nas. Mi se nadamo da ćemo do kraja godine imati minimum 30 radnika. Opština Srebrenica pružila je do sada podršku Preventu u cilju otvaranja novih radnih mjesta, a tako će biti i u budućnosti. Opština možda pomogne u infrastrukturu, u proširenju kapaciteta, proizvodnih kapaciteta i da u tom svom udjelu omogući da oni lakše dođu do prostora i korištenja i da jeftinije njihov proizvod bude na tržištu. Sastanku je prisustvovao i potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Svetozar Pudarić, koji je istakao da vlade oba BH entiteta trebaju pomoći ekonomski razvoj Srebrenice. Program korištenja sredstava na vladi Federacije još nije potpuno definisan, ali je sigurno da u projektu Regija Srebrenica ne može da ne bude Srebrenica. Pogon firme Prevent u Potočarima bavi se proizvodnjom autodijelova. Rijeke Križevica i Jadar ponovo su zbog izlijevanja stvorile probleme građanima opštine Srebrenica, Bratunac i Milići. Bilo je poplavljeno nekoliko kuća, a mještani su pokušavali da spasu stoku. Rijeke Križevica i Jadar izlile su se za samo sat vremena i poplavile pomoćne objekte i nekoliko kuća, a mještani su pokušavali spasiti stoku. Najkritičnija situacija bila je u naseljima Pobuđe u opštini Bratunac i Potočarima kod Srebrenice. Nakupili smo vreće pijeska tako da smo stavili tu ispred ulaza vrata kako bi mogli zaštititi da ne bi voda ušla unutra i poplavila. Prvo mi je, ja neću prvi spati, čuvat ću da izvedem svoj stok odavle, šta li? Pošto je i prošli put izvodio. U Milićima su poplave srušile pomoćne mostove, a mještani naselje Dubnica dežurali su oko svojih kuća. Ovoj kući prijeti, postojeće i most ovdje, bila je zakačila pa je poskidalo dio jedan mosta. Nosi stabla izvaljena i balvane. Nakon prestanka padavina voda se povukla u korita rijeke Križevice i Jadra, ali građani nisu ni malo optimistični, jer su se ponovo pojavila klizišta i prva veća kiša ponovo će im donijeti probleme. Mještani ulice Maršala Tita kod Srednjoškolskog centra Srebrenica 30 godina žive bez asfalta i ulične rasvjete, iako se nalaze u urbanom dijelu opštine. Mještani su, kažu, upućivali bezbroj zahtjeva opštini, ali nikad nisu dobili odgovor da li će i kada njihova ulica biti asfaltirana. Mještani ove ulice su ogorčeni jer, kažu, putevi se asfaltiraju u selima u kojima niko ne živi, a oni, iako žive u gradu, do kuća ljeti dolaze prašnjavim putem, a zimi preskaču preko bara. Znači, nemamo ni rasvete, ni puta, ništa je to, vidite. A gdje smo, jesmo li tu i blizu i autobuske stanice i svega. Znači, ljudi imaju u Brežane put, pa u Luku, pa u Sućansku, a mi nemamo. Radi po selima puteve. Obnavljaju tu gdje niko ne živi. Ja mislim da smo mi na redu i nama tu radi. Iz Odjeljenja za urbanizam i stambeno-komunalne poslove tvrde da su prije 4 mjeseca posjetili mještane u ovoj ulici i utvrdili da je baš ova ulica na listi prioriteta opštine. Uskoro će dobiti rasvjetu, ali novca za asfaltiranje nema. Odredili smo tu ulicu kao ulicu prioriteta da je osvijetlimo. Dakle, zahtjev je takav bio i opravdan je i mi imamo namjer ovih dana upravo odraditi rasvjetu u toj ulici. Iz opštine najavljuju i uređenje oba gradska trga gdje je planirana izgradnja dvije fontane, kao i izmještanje autobuske stanice na ulazu u grad, što će, kako navode opštinski službenici, biti funkcionalnije. Sadašnju autobusku stanicu, odnosno njenu funkciju, trebalo premjestiti na tu lokaciju gdje bi se izgradila jedna ljepša, da tako kažem, ljepši objekat
funkcionalniji, gdje bi bili peroni, gdje bi bio kružni ulaz autobusa. Svi planirani projekti u opštini Srebrenica bit će realizovani nakon usvajanja budžeta od aprila mjeseca, jer je u ovoj opštini do kraja marta na snazi odluka o privremenom finansiranju. Poljoprivrednici Srebrenice, Bratunca i Milića, koji se bave ovčarstvom, dogovorili su da će u saradnji sa UNDP-om osnovati udruženje ovčara u cilju proširenja proizvodnje i boljeg plasmana proizvoda. Poljoprivrednici su sa predstavnicima UNDP-a Srebrenica dogovorili osnivanje udruženja ovčara. Izabran je upravni odbor od 5 članova koji će, kako je rečeno, raditi u interesu svih ovčara ove regije i pospješiti proizvodnju i plasiranje proizvoda na tržište. Postojanje ovakvog udruženja će pomoći da ovčari lakše i bolje ostvare planove za unapređenje proizvodnje. Preko ovog udruženja da ćemo moći nastupati zajednički svagdje. I znači, mi smo kad registrujemo to, znači mi smo pravno lice, mi imamo pravo da apliciramo i prema vijeću ministara i prema vladi Bosne i Hercegovine, imat ćemo znači neke privilegije i smatram da je to dobro za nas svi koji se bavimo time, da ćemo od toga svi imati korist. Posebnu podršku razvoju ovčarstva u regiji Srebrenica dao je UNDP. Ovčarstvo svake godine dobija na značaju, a primjetno je povećan i broj stada. Cilj osnivanja takvog udruženja je horizontalna vertikalna integracija tih proizvođača, znači u lancu tržišta. To je zapravo u kratkim crtama. Jer do sad naše aktivnosti su više ulaganje znači u proizvodnje, u proizvođača. Sad mi smo postigli jedan nivu, naši proizvođači postigli u jednu nivu komercijalnosti, znači da su dovoljno jaki, a njima treba još fali znači još neke karike u tom lancu i to je udruženje. Udruženje zapravo, ona će na njima omogućiti da nas spoje zajedno na tržištu. Ona će njima omogućiti isto dati njima veće sposobnost da lobiraju za svoje interese kod svih institucija. U opštini Milići ima oko 10.000 ovaca, tako da će osnivanje ovakvog udruženja doprinijeti razvoju ovčarstva, plasiranju proizvoda na tržište i mogućnosti lobiranja prema svim institucijama u Bosni i Hercegovini u cilju obezbeđivanja donatorskih sredstava. Poljoprivrednici se nadaju da će udruženje opravdati svoje postojanje. Naš narod je vrijedan. Ako može da proda, plasira, više će se proizvoditi i nadam se da će udruženje opravdati svoje postojanje da bi više naroda se posvetilo toj proizvodnji i poboljšalo svoj život na cijeloj ovoj regiji. Od ovčarstva koje traži rad, ali i ljubav prema tom poslu, može pristojno da se živi, ističu stočari koji se bave ovim poslom. Kao i u drugim oblastima, ovčarstvo je od prije 2 do 3 godine u određenoj krizi, ali kako navode ovčari, osnivanje udruženja je jedan od načina da se ona prevaziđe. Već 10 godina Omladinski savjet u Milićima nastoji raznim aktivnostima doprinijeti razvoju zajednice. Uz to mladima nudi mogućnost da na koristan način provedu slobodno vrijeme. Projekti iz oblasti sporta, zdravstva, filma i muzike samo su neki na kojima su tokom proteklih 10 godina radili mladi iz Milića. Dali smo nemjerljiv doprinos afirmaciji generalno mladih ljudi i njihovih potreba ovdje na području opštine Milići. U koheziji sa opštinom Milići, prirodnom, odnosno prvenstveno kompanijom Boksit, mladinci su uspjeli da iznjedre niz projekata i dobrih ideja. Tradicionalno učestvujemo organizacija Augustovskih dana. Ugostili smo Milići Mama Devas Benda, Tajis Trep, Ju grupu, Divlje jagode, Nevjerne bebe, obezbijeli da mladi u Miliće dolaze, ne odlaze iz Milića. Izgradili smo igralište za odbojku na pijesku u Milićima kao poklon Milićih omladinaca našoj zajednici. Pravili smo niz studijske posjeta kako institucijama Republike Srpske, tako i institucijama Bosne i Hercegovine. U ovoj organizaciji većina mladih iz Milića provodi svoje slobodno vrijeme. Ovdje imaju priliku da sami predlažu aktivnosti i projekte koji su im interesantni. Ipak, i u ovoj opštini ima onih koji ne žele da učestvuju u projektima za mlade. Imali smo muzičku sobu, kurs gitare smo imali za mlade, pa planira se da se otvori ta igraonica. Otvorena je već, ali da bolje radi, pa radimo projekte Budi muško klub. Mladi nisu mnogo zainteresovani, treba postati mladi da budu više aktivni i da se uključe i bit će mnogo bolje. Ova organizacija mladih nosilac je brojnih projekata koje podržava Ministarstvo za porodicu, omladinu i sport Republike Srpske, a imaju i podršku lokalnih vlasti. Mi imamo i dogovor sa rukovodstvom omladine i bivšim, aktuelnim, vezano za podršku od lokalne zajednice koja
iz godine u godinu uglavnom se provodi. Bilo da je ona finansijska, bilo da je bilo kom drugom obliku. Ja zaista mislim da je to jedna od organizacija, pa možda čak i u Republici Srpskoj po pitanju mladih, koja je zaista organizovana na jedan pravi način, i rukovodstvo Omladinskog savjeta Milići zaista čini sve na afirmaciji mladi i njihovo uključivanje u sve životne pore. Povodom 10 godina rada Omladinskog savjeta organizovana je svečana akademija, a studenti glume sa Banjalučke akademije scenskih umjetnosti u saradnji sa članovima Omladinskog savjeta izveli su i pozorišnu predstavu. U manjim sredinama je problem što nema kvalitetnog rada sa mladim ljudima. Mislim, nama je lakše da se razumijemo. Ja sam upisao glumu u Banjaluci i imao sam s kim da i da radim i koga da gledam. A budimo realni, u Milićima, koje je malo mesto, ti mladi ljudi nemaju od koga da uče. Mislim da fali nam taj neki kadar koji bi se tome posvetio, a na kraju krajeva fale i radna mesta koje bi se to omogućila toj deci. Omladinski savjet iz Milića najavio je nove projekte koji će mladima pomoći u zapošljavanju, ali i stvaranju boljih uslova života u toj lokalnoj zajednici. Posebnu pažnju usmjerit će na bogaćenje kulturne ponude u svojoj opštini, za koju kažu da sada i nije na zavidnom nivou. 22-godišnja Ivana Ilić iz Srebrenice počela je da gubi vid u svojoj 9. godini života, kada i počinje njena svakodnevna borba za zdravlje. Prije 2 godine operisana je u Zagrebu, od kada joj se vid znatno popravio, ali Ivani je neophodna nova operacija, kao i redovne kontrole u Zagrebu, za koje Ivana i njena samohrana majka nemaju novca. Djevojka koja godinama ima probleme sa vidom upućena je isključivo na majku. Ova mala porodica nalazi se u teškoj financijskoj situaciji. Nisu u mogućnosti da obezbijede osnovne uslove za život, pa im Ivanini zdravstveni problemi predstavljaju dodatne poteškoće. Bolest sam dobila sa 9 godina. Sa svojih, znači 9 godina, sve počelo prvo na jedno oko, pa onda i na drugo. I počela sam da se liječim, znači prvo u Zvorniku, pa onda u Beogradu. Prva operacija mi je bila prije 3 godine u Beogradu. Posle toga bilo mi je dobro, ne mogu se žaliti, ali posle treće intervencije sam oslijepila skroz na to lijevo oko. Teško mi je misliti na to, ne pričati. Ivana je sada, kako kaže, dobro, samo financijska situacija im predstavlja problem za odlazak na redovne kontrole koje obavlja u Zagrebu. U Zagrebu smo rekli da bi posle 3 godine od ove operacije radili još jednu lasersku operaciju. E sad, sve zavisi kako moje oko bude reagovalo, šta će biti. Ma do tad moram redovno na kontrolu otići. Meni je problem i za financijski, za odlazak tamo. Jer 400 maraka nije malo, to je, da kažem, nemam toliko sad ni platu, a od čega živit mjesec dana. Od plate do plate, platite obaveze i sve ostalo. Mislim, stvarno mi je problem u tome. Jedna njena terapija koju ona koristi sedmično su 50 maraka. To je stvarno, u tome je najveći problem. Meni ne tražim za ovako, tražim sam za njeno liječenje. Ako može neko da pomogne da bi uspjela da je vodim bar redovno na kontrole, jer od maja mjeseca ona nije otišla na kontrolu. Imam želju samo da bar jedno oko joj osposobim, jer i drugo je isto. Zahvaljujući pomoći profesora Kozomore iz Banja Luke, Ivana je prvi put operisana besplatno. Međutim, potrebno je uraditi još jednu korekciju vida, ponovo u Zagrebu. Za tu operaciju Ivana i njena majka nemaju novca. Pa treba da se radi korekcija vida. To je da izoštri njen vid. Ovo što ima vida, da bi se izoštrilo još na bolje. Da bi imala malo bolji vid. Mislim, kako je bilo da nije vidjela ništa, ovo je do sad, da ona može sama da se kreće bar po kući, ako ne na polju i tako. Da se uradi. Koliko će to da bude, ne znam, ali sutra kad nema meni, ko će da je osposobim, bar kad meni nema, da ona može samoj sebi. Ivana i njena majka zahvalne su svima koji su im pomogli, ali im je potrebna dodatna pomoć kako bi mogle da nastave borbu do potpunog Ivaninog izlječenja. Želim da pozovem sve dobre ljude da mi pomognu koliko mogu. Da bi ih napokon se izlječila i mogla sama sebi da
budem od koristi, da mi ne treba ničija pomoć. Usput bi se zahvalila i vama i svim ostalim televizijama koji budu emitovali ovaj prilog. Hvala vam od srca. Da se zahvalim medijima, RTRS-u, BH televiziji i ostalim koji budu ovo gledali. Ako neko može da pomogne, meni će dobro doći i mojoj Ivan. Zahvalila bi se i Udruženju prijatelji Srebrenice koji u svakoj nevolji pomognu. Svi izađu, saslušaju, ako mogu pomoći i pomognu. Ivana i njena majka, baš kao i mi, nadaju se da humanost dobrih ljudi ovdje neće stati. Još jednom apelujemo na sve koji su u mogućnosti da pomognu Ivani Ilić iz Srebrenice u prikupljanju novca za operaciju oka. To je jedini način da ova mlada djevojka proživi svoju mladost na normalan način, kao i njeni vršnjaci. U selima je sve manje starih žena koje pletu čarape, džempere i druge odjevne predmete od vune, a mlađe generacije se time i ne bave. Međutim, i danas ima ljudi koji cijene ručne radove koje su nekada naše bake plele, tkale i heklale od prirodnih materijala. Tradiciju izrade ručnih radova čuva 70-godišnja Ilinka Grujčić iz Srebrenice. Naše majke i bake uživale su da s posebnom ljubavlju pletu džempere, čarape, kape, šalove za svoju djecu i unuke. Danas je malo onih koji cijene ručni rad, iako se u njega utka puno ljubavi. To je tradicija koja se prenosila sa generacije na generaciju. To mi je radila i majka i sestra me starija i svi smo, što kažu, tradicija. Ranije ženskinja nije išla u školu, slabije, tako da je se bavila ručnim radovima i poljoprivredom. Ranije je u domaćinstvima bila dosta zastupljena praksa da se rade ručni radovi. To je jedna vrsta umjetnosti i kreativnog izražaja, stvaralaštva. Vjerovatno su zbog toga žene bile manje depresivne i psihički opterećene, jer su svoje slobodno vrijeme usmjeravale na rad i manje su imale vremena da se prepuštaju negativnim mislima. Počinjale su raditi još u ranom djetinjstvu. Od svoje 15. što kažu godine nisam išla u školu, tako da živjela na selu, bavila se ručnim radovima, čuvala stoku, to kažu, svinje i goveda. Tako da sam učila da prijedim i da pletem i da eklam. Sve sam radila i tkala sam, što kažu, na stan. I tkanjem se bavila i čilime i svašta. I danas dan da imam stan i da imam mogućnosti. I sad bi znala otkati čilim i srđade. Industrializacija i sve naprednija tehnika, kao i u mnogo čemu drugom, doprinijela je da se ovo umijeće sve češće pominje u kontekstu davne prošlosti, da se kao dio nekadašnje svakidašnjice skoro zaboravi. Uprkos svemu tome, i danas ima žena koje svoje slobodno vrijeme usmjeravaju na izradu ručnih radova. Nije bilo industrije tkanja kao što sad, na primjer, ima sve da se kupi. Morao se da usiješ teženu, da od težne napraviš i donji veš i košulju, i od vune, na primjer, od ovaca. Tkalo se pa se pravili kaputi, pantole muškarcima i čarape i nazuvice se zvale, nije ko sad ovo, nego dopola, samo noge se plelo pa se zvale nazuvice. Danas je malo, skoro nikako, mladih djevojaka koje se bave rukotvorinama. Danas mladna slabo time bavi, slabo je zainteresovana. Pogotovo naš ovaj kraj, okrug Srebrenica, što kaže na televizor, kad vidiš na sve strane, ima, na primjer, udruženje žena, vezu, pletu, tkaju i rade ručne radove, bave se tim. Međutim, kod nas to niko ne organizuje i nema nikakve organizacije. Koliko vremena, strpljenja, ljubavi, misli, želja, suza je utkano u te ručne radove. Nekada je to bio obavezni dio djevojačke spreme zajedno sa ručno tkanim čilimima. Međutim, sve je to nestalo. Slabo ih ko izrađuje, a vrlo rijetko ih koriste i oni koji su ručne radove dobili na poklon od majke ili bake. Poštovani gledaoci, sada ste u prilici da gledate Ritam Srebrenice. Kako bi ova emisija prerasla u Ritam Podrinja, pozivamo vas da podržite rad Omladinskog informativnog centra Udruženja Prijatelji Srebrenice. Broj žiro računa je na vašim ekranima.
Pratili ste još jedan ritam regije Srebrenica. Svoje prijedloge i komentare možete pisati na našu e-mail adresu rtvprilozi@prijateljesrebrenice.org. Hvala vam za pažnju. Do sljedeće emisije.